Danas ponovno u studiju televizije Pirot, kao što sam najavio, sa nama i Sretan Savo, kojom pre svega želim dobro jutro i dobrodošli u našu studiju. Dobro jutro, hvala vam. Dakle, kao što sam rekao, očekuje nas jedno interesantno predstavljanje Vojske Republike Srbije. Obeležavali smo, vojska imala skoro sad jednu veliku vežbu, jednu od najvećih posljednjih 10 godina, ali ovoga puta u pitanju je nešto potpuno drugačije, pa šta nas to očekuje u Pirotu? Ono je bio radni deo ili lice Vojske Srbije, a sada je onaj svečani deo Vojske Srbije, tačnije kopnene vojske, pošto dan kopnene vojske je 16. novembar i on se obeležava svake godine. I narednih dana se ide po drugim gradovima Srbije u Nišu, dakle centralna proslava, pošto je komanda kopnene vojske u Nišu. Tako da evo, danas 21. će doći predstavnici kopnene vojske Srbije i gostovati ovdje u Pirotu, u Domu kulture. Tako da ujedno pozivamo sve građane Pirota da danas od 13 sati pa negde do pola 3, dakle do 14.30, budu prisutni jednim delom u holu da mogu da vide naoružanje i vojnu opremu koja ima u nekoj skraćenoj formi. Dakle, naoružanje i vojnu opremu kopnene vojske, a onaj svečani deo je od 13.30 do 14.30 u sali Doma kulture, dakle u onom delu gdje se drže predstave i tu mogu da vide vojni orkestar i njihov folklorni klub koji će sat vremena biti i nastupati u Domu kulture. Pretpostavljam da je ulaz slobodan, naravno. Ulaz je slobodan, naravno. Treba to uvijek reći. Evo, jeste slava danas. Mnogi građani Pirota imaju svoje privatne obaveze. Mnogi će biti na slavama i proslavama, ali eto, ujedno pozivamo, bez obzira na ove okolnosti, da se okupimo i da prisustujemo ovom svečanom činu. Bilo se zna koliko predstavnika vojske će učestvovati? Kako je sve to organizovano? Ono što mi imamo od podataka jeste da njihov folklorni klub, vjerovatno je 20 predstavnika, također još toliko koji će biti u orkestru. Znači, 50 do 60 ljudi će biti sigurno ispred Vojske Srbije. Orkestar kopnene vojske je sada u Nišu, tako? To je pri komandi. To je pri komandi kopnene vojske, oni imaju svoj orkestar i naravno orkestar ima i bataljon garde Vojske Srbije u Beogradu. To je orkestar na najvišem nivou koji prima zvanične državnike i na najvišim svečanostima Republike Srbije oni učestvuju, kao naravno i na nivou kopnene vojske što postoji orkestar i oni učestvuju također na ovakvim zvaničnim proslavama. Samo će biti nekih obeležja ispred, čisto da ljudi koji prolaze pored grada da vide, da će vojnici biti ispred. Jedan deo vojske će biti ispred samog ulaza u Dom kulture, tako da može da se vidi da učestvuju na ovoj svečanosti. Mogu slobodno da dođu, dakle nikakav nije problem da kada vide vojsku ispred Doma kulture da znaju o čemu se radi i da mogu slobodno da uđu, da tu u prednjem delu ili u holu Doma kulture vide predstavnike vojske koji će prezentovati naoružanje i vojnu opremu. Mi smo zvali u jednoj škole da dođu da vide. Treba sigurno zainteresovati one najmlađe da vide kako. Čisto da podsjetimo, grad Pirot ima dobru saradnju sa Vojskom Republike Srbije. Skoro je bila i svečanost kada su zahvalnice dobili svi oni momci i devojke sada koje su se javile za dobrovoljno služenje vojnog roka. To je bilo 50 građana Pirota koji su služili vojni rok. Treba nekako razmotriti tu mogućnost nadalje, naravno sad to je već pitanje države, pitanje vojske. Ali treba razmotriti, bilo je inicijative da se ponovo uvede stalno služenje vojnog roka u nekoj formi koja je prihvatljiva. Sigurno da treba i dalje raditi na tome, razmotriti još jednom tu opciju da bi se možda vojska vratila nazad i ne samo vratila kao u vidu redovnog služenja vojnog roka u obimu koju država može da pokrije te troškove, kao što imamo najavu još od nekoliko godina unazad da se vojska vrati u Pirot, odakle je negde, čini mi se, 2007. godine dislocirana u Zaječar i u drugim delovima Srbije. Dakle, eto, to je i na nama, i na komandi kopnene vojske, i na komandi i na generalštabu u Beogradu, da ipak radimo na tome da se deo vojske vrati u Pirot i da, eto, tu imamo stalnu vojsku koja će biti u kasarni. I ovde, ali o tom potom. Da, čisto, kad počinje, samo još to kratko da ponovimo? U 13 sati ispred Doma kulture, u 13.30 u Domu kulture
predstava i evo pozivam građane Pirota još jednom da dođu i učestvuju na ovoj manifestaciji. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam.